Tokom vikenda, kažu prognostičari, očekuje nas dalji porast temperature. Stiže sve topliji vazduh iz oblasti Sredozemlja ka Balkanskom poluostrvu. Sutra u najtoplijem delu dana živo u termometru do 12. podeljka na Celzijusovoj skali, zato će se sneg u nižim predelima intenzivno topliti. Drugog dana vikenda još stepen 2 toplije. Ipak, sutra će iznad naše zemlje biti oblaka, ali će oni samo ponegde usloviti slabu kišu. Drugog dana vikenda uglavnom suvo. U Srbiji ujutro ponegde slab mraz. Tokom dana umereno do potpuno oblačno, ponegde sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren jugozapadni veter. Jutarnja temperatura od -4 do 4 stepena. Najviša dnevna od 5 do 12 stepeni.